Pratite GM Press. Na osnovu svih do sada pristiglih rezultata tokom vikenda još 9 novih lica potvrđeno je pozitivno na COVID-19, tako da je ukupan broj potvrđeno pozitivnih lica u drugom špicu prvog talasa 114, navodi se u izveštaju doktora Aleksandra Čivovića, direktora Doma zdravlja Gornji Milanovac. Od ukupnog broja potvrđeno pozitivnih na COVID-19 njih šestoro, nažalost, je preminulo, 68 lica je izlečeno, 2 lica hospitalizovana su u kliničkom centru Kragujevac, 10 u opštoj bolnici Gornji Milanovac, a njih 28 kao i kontakti svih nalaze se u kućnoj izolaciji. Tokom vikenda u COVID ambulanti Doma zdravlja Gornji Milanovac pregledano je 113 pacijenata, od kojih je 13 lica pregledano prvi put. Hospitalizovana su 2 lica. Iz Doma zdravlja još jednom je upućen apel da je neophodno poštovati sve preventivne mere koje usvojio Republički krizni štab i koje preporučuju nadležne institucije, a to je upotreba ličnih zaštitnih sredstava u javnom životu, češće pranje ruku i izbjegavanje rizika. U okviru višegodišnjeg projekta Muzeja Rudničko-Takovskog kraja i Odeljenja za arheologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu, početkom avgusta nastavljena su arheološka istraživanja na planini Rudnik. U pitanju su lokaliteti kod crkve Svetog Đorđa i lokalitet pod Ostrvicom, a o tome kako napreduje istraživanje razgovarali smo sa Anom Cicović, višim kustosom i arheologom Muzeja Rudničko-Takovskog kraja u Gornjem Milanovcu. Istraživanja na planini Rudnik su započeta 2009. godine, na potezu Drenje, s tim što smo mi imali nameru da istraživanja proširimo po celoj planini i već nekoliko godina razmišljamo o Ostrvici. 80. godina 20. veka sprovedena su manja istraživanja u organizaciji Arheološkog instituta u Beogradu, kada je istraživano na Velikom gradu, u Podgrađu i na ovom lokalitetu Metaljka. Tada su otkrili temelje crkve sa dve sonde i ove godine smo odlučili da istražimo u potpunosti. Za sada smo istražili unutrašnje lice celokupno crkve i nastavljamo sa otkrivanjem zidova. Mala srednjovekovna crkva pod Ostrvicom, dimenzija 11,5 x 6,5 metara, po načinu gradnje i po istorijskim izvorima potiče najverovatnije iz 14. ili 15. veka. Ostrvica se prvi put pominje 1323. godine. Ne zna se još da li je padom Ostrvice po tursku vlast crkva srušena ili je pretvorena u džamiju. Što se tiče lokaliteta u blizini crkve Svetog Đorđa, najverovatnije se radi o srednjovekovnim podrumima. Čitav projekat arheoloških istraživanja na Rudniku potpomognut je od strane opštine Gornji Milanovac, Ministarstva kulture kao i poznatih milanovačkih kompanija. Već dugi niz godina sponzori su nam opština Gornji Milanovac, Ministarstvo kulture koje finansira istraživanja, zatim kompanije Kontango i kompanija Takovo. Ovom prilikom bih se zahvalila i porodici Vujić koji su nam dozvolili da istražujemo na njihovom imanju, jer se ova crkva nalazi bukvalno 10 metara od njihove kuće, mnogi ne bi dozvolili, i ovom prilikom im se zahvaljujem. Dominantna na celima Varnice, Zagrađe, Dragolj i Trudelj, nadmorske visine oko 758 metara, Ostrvica predstavlja jedan od vrhova rudničkog masiva. Zbog svog položaja i oblika, Ostrvica je u srednjem veku bila značajna po vojnom utvrđenju, čiji se ostaci i danas mogu videti na njenom vrhu. Legenda kaže da je utvrđenje podigla Jerina, supruga despota Đurđa Brankovića. Ostrvica je krajem maja 2009. godine proglašena za spomenik prirode. Na osnovu dosadašnjih istraživanja u Muzeju Rudničko-Takovskog kraja očekuju i ove godine zanimljive pronalaske koji će još više doprineti interesovanju za Ostrvicu i planinu Rudnik. Biblioteka Braća Nastasijević podsjeća sve zainteresovane da je u toku nagradni konkurs Tragom Nastasijevića. Okvirna tema konkursa je stvaralaštvo čuvene porodice Nastasijević, a stručni žiri koji imenuje biblioteka cenit će i ostale samostalne i autentične umetničke priloge. Da podsjetim samo naše čitaoce, naše verne saradnike, da kažem biblioteke Braća Nastasijević, da mi kao i svake godine raspisujemo konkurs koji se zove Tragom Nastasijevića, na kome učestvuju svi oni koji vole da pišu i da se taj konkurs, da će ovaj konkurs trajati do 10. septembra 2020. godine i raspisuje se u tri kategorije, znači za pesmu, najbolju pesmu, kratku prozu i esej. I da svi koji su zainteresovani, koji su bili naši saradnici, koji pišu, mogu svoje radove slati na e-mail adresu naše biblioteke, znači na konkurs biblioteka,
podcast@gmail.com. To je adresa na koju oni šalju svoje radove u PDF i Word formatu i objavit ćemo rezultate ovog konkursa, objavimo 20. ili 25. septembra. Nagrađeni radovi biće objavljeni i promovisani u zborniku biblioteke Slovo Ćirilovo tokom manifestacije Danina Stasijevića u oktobru 2020. godine. Biblioteka zadržava pravo lektorisanja priloga u proceduri objavljivanja uz eventualne konsultacije sa autorom, kao i pravo da ne uzme u razmatranje radove koji zagovaraju bilo koji oblik netolerancije i diskriminacije. U Gornjem Milanovcu vreme danas pretežno sunčano i toplo. Sredinom dana i posle podne očekuje se jači razvoj oblačnosti i pojava pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab, promenljivog pravca. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 31 stepen. Pratili ste GM Press.